Na sastanku sa Lukačem i Vulinom prisutni su bili predstavnici opština Drvar, Bosanskog Grahovo, Glamoč, Odžak i Bosanski Petrovac. Razgovarano je o položaju Srba u Federaciji BiH i pomoći Srbije Srbima u tom entitetu. Dok Aleksandar Vučić vodi Republiku Srbiju, politika Republike Srbije će biti očuvanje mira u regionu i pomoć svim Srbima bez obzira gde oni živeli. Ako Federacija nema mogućnosti ili nema volje da brine o svojim državljanima srpske nacionalnosti, tu je Republika Srbija da brine o svim svojim Srbima bez obzira gde oni budu živeli. Svaka pomoć Srbima koji žive u Federaciji treba da bude shvaćena kao pomoć Federaciji, jer to je manje novca koji oni moraju da izvoje iz svog budžeta, jer to je manje novca koji oni moraju da izvoje od svojih poreskih obveznika. Ministar Lukač nazvao je poražavajućom činjenicu da pojedina sela u povratničkim opštinama u Federaciji nemaju ni struju ni vodu. Vlasti u Federaciji, kantonalne i federalne, moraju da više da urade na pomoći povratnicima, srpskim povratnicima, ovim opštinama, da im obezbede osnovne uslove za život, a to je svakako struja i voda. I to su neke činjenice koje nisu do sada, evo, nakon svih ovih godina prevaziđene, koje moraju da se urade. Svakako, uz veliku pomoć vlade Republike Srpske, a svakako uz pomoć vlade Republike Srbije, koja je uložila mnogo sredstava u ove povratničke opštine, naročito u opštinu Drvar, otvorajući i određene pogone da bi omogućili ovde ljudima da opstanu, da imaju posao i da jednostavno ostanu na ovim prostorima, ta pomoć će se sigurno i dalje nastaviti. Načelnica opštine Drvar Dušica Runić izrazila je zahvalnost Srbiji i Republici Srpskoj na pruženoj pomoći. Ukazali na one potrebe koje Srbi povratnici u Federaciji Bosne i Hercegovine imaju. Hvala. O kojim potrebama je riječ? Pa potrebe su razne i zavise od opštine do opštine. Uglavnom, svako je imao priliku da iznese probleme sa kojima se susreće u svakodnevnom životu i radu. Vlada Srbije u prethodnom periodu uložila značajnu količinu finansijskih sredstava, naročito u opštinu Drvar, gdje je otvarala i proizvodne pogone da bi ljudi mogli da opstanu na ovom području.